Po završetku uređenja dvonamenskog sistema kanala kod Adaševaca u opštini Šid trenutno se privode kraju radovi uređenja korita Šidine na pravcu od Sockog jezera kroz naseljeno mesto Šid ka Adaševcima u ukupnoj dužini od oko 7 km. Izvođač radova je vodoprivredno preduzeće Galovica. Moram reći da ćemo do kraja godine još Galovica kao izvođač radova izvesti radova nekih 40 miliona na teritoriji opštine Šida kroz redovno održavanje, s tim da ćemo da uradimo rekonstrukcije crpnih stanica, pumpi, zatvarača na jezeru Moharač, na crpnoj stanici Adaševicima, jer da bilo kako dođe do bilo kakvih poplava ili bilo kakvih bujičnih voda, mi moramo biti spremni, a prvi osnov su crpne stanice, moraju biti spremni. Da kažem da na teritoriji Adaševaca, odnosno na crpnoj stanici, 30 godina te pumpe nisu remontovane i sad smo došli u situaciju da to uradimo. Tokom više radnih sastanaka sagledane su suštinske potrebe i doneti strategije i plan za uređenje kanalske mreže u narednih 5 godina. Cilj je da se kroz mrežu kanala osposobi dvosmerni sistem, odvodnjavanje i navodnjavanje. Tako bi se između ostalog stabilizovalo i vodosnabdevanje u opštini. U drugoj smo godini tog jednog našeg strateškog plana da se svi glavni magistralni kanali prvo osposobe. Nivo investicija, ste već čuli prethodno direktora što je rekao, isto opština Šid značajne sredstva ulaže pre svega u uređenje ovakvih kanala. Iskoristili smo ovu godinu da ovo korito Šidine od Sockog jezera do ulaska u Šid, pa ćemo jedan deo da uradimo i u samom Šidu, izlaska iz Šida prema Adaševcima, uredimo i pripremimo za vremena koja dolaze. Definitivno ćemo pokušati da sredimo stanje vodosnabdevanja u našoj opštini i da pokušamo da napravimo čak i neke dvosmjerne sisteme da se jedan deo vode u samom koritu Šidine zadržava da može da se koristi i za navodnjavanje. To smo već uradili u Adaševcima, a plan nam je da u sljedeće 3 godine kompletno Šidinu od Sockog jezera do ulaska, odnosno upliva Šidine u Bosut kod sela Višnjićevo, napravimo jednim stabilnim vodnim tokom koji će moći u svakom trenutku da služi svojoj nameni. Veliki planovi su nam još uvek oko izgradnje određenih vodnih objekata na samoj teritoriji opštine Šid, kao i pravljenje jednog dvosmjernog sistema da iz Bosuta i Save deo vode pokušamo da upustimo u naše kanale, da vremenske uslovi više ne utiču toliko na samu poljoprivredu. Postoji još jedan veliki projekat o kome ćemo pričati u narednim godinama, to je pokušaj da se iz Dunava voda prebaci u jezeru Moharač i da na taj način dobijemo jedan stabilan sistem spajajući Moharač sa već isprojektovanim sistemom kanalske mreže koja će služiti isključivo za navodnjavanje u Binguli i u Erdeviku. Drugi krak bi trebao da ide prema jezeru Bruje i treći krak prema jezeru Sockom jezeru. Tako da evo, planiramo da u sljedećih 5 godina dobijemo jednu našu teritoriju opštine koja će biti sasvim drugačije i prepoznatljiva pre svega po stabilnim kanalskim mrežama i mogućnostima navodnjavanja. Radove su finansira javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine i opština Šid. Konkretno za ovaj projekat sufinansiranje zajedno opštine Šid i Voda Vojvodina preko sekretarijata za poljoprivredu je negde oko 60 miliona. Druge reči, mi 30 miliona, oni 30 miliona, međutim Vode Vojvodine su nam uspjele da obezbedi još značajna sredstva preko 100 miliona dinara za redovno održavanje iz njihovih sredstava. Tako da dobijamo neku ukupnu cifru za prethodne 2 godine preko 2 miliona evra, što je isto koliko je opština Šid dobila u prethodnih 20 godina. Projekat se izvodi u skladu sa standardima očuvanja životne sredine. Ovom prilikom se apeluje na neodgovorne građane da kućni otpad ne izbacuju u kanale jer su zato predviđene kazne.